Žejanski kantaduri, koji pripadaju udruzi Žejanski zvončari iz Žejana u Istri, predstavit će istro-rumunjski govor u pjevanju bugarenjem uz pratnju tradicijskog instrumenta cindre. Danas se istro-rumunjskim govorom služi još samo 250 stanovnika Istre, koje nazivaju i ćiribircima. Dvoglas je tjesnih intervala Istre i Hrvatskoga primorja, u koje se ubraja i bugarenje, kompleksan je stil tradicijske glazbe, koja se zasniva na tjesnim, netemperiranim tonskim osnovama i karakterističnoj boji tona. Na UNESCO-ovu reprezentativnu listu nematerijalne kulturne baštine čovječanstva uvršteno je 2009. godine Žejanski kantaduri.
duše Božu kanu nama čuda da, to centruše Božu kanu nama čuda da, kanu nama čuda da. Bili su to naši gosti iz Žejana, iz Istre, predstavili su se Istro rumunjskim.